Za februarsku nagradu Novog Sada bilo je predloženo 12 kandidata. Na usvajanju predloga odluke izbor je sužen na 2, pa je potom odlučeno da je dobitnik tog prestižnog priznanja ove godine dr. Đorđe Petrović. Na sednici su predložena 2 kandidata, to su gospodin Miša Blizanac i profesor dr. Đorđe Petrović. Profesor je dobio većinu glasova i najviše zbog toga što je dao svoj doprinos u oblasti zdravstva i socijalne zaštite. I posebno što je prepoznao projekat Zemlje živih udruženja koje je kao nosioca projekta. Đorđe Petrović jedan je od najvećih stručnjaka u oblasti stomatologije kod nas i u svetu. Bio je direktor Doma zdravlja Novi Sad, gerontološkog centra, član Saveta klinike za stomatologiju i medicinskog fakulteta u Novom Sadu. Osim što radi kao lekar, Petrović je i univerzitetski profesor. Autor je 2 udžbenika za studente medicine i stomatologije. Inače, februarska nagrada dodeljuje se svake godine 1. februara. Taj dan se obeležava kao Dan grada, u znak sećanja na taj datum iz 1748. godine, kada je austrougarska carica Marija Terezija glavnom gradu Vojvodine dodelila status slobodnog kraljevskog grada, kao i imena na srpskom Novi Sad, na mađarskom Ujvidek, na nemačkom Neusiedl i na latinskom Neoplanta.